U susretu kadeta snage su odmjerili skipa Smrakovica Visoki Sjaj, gdje je Mrakovica nakon izvođenja penala bila bolja, pobjedivši rezultatom 3-1. Finale veoma, bile teško, bile jako barbeno. Potem kako je turnir protekao, evo došli ste do finala, pobjedili ste, osvojili? Pa osvojili smo, bile veoma teško, pogotovo nakon prva dva poraza. Tad su bile teške, mislim, imali smo male šanse da prođemo grupu, a kamo da dođemo do finala. Kod pionira pobjednički trofej podigla ekipa Niko Rigipse, koja je sa 1-0 bila bolja od Kafe Firma. U kategoriji pred pionira Podkozarje je sa 2-0 savladalo tim Naš Market Saurija. Najbolji petlići na turniru bile su djeca grada, koja su finalno nakon penala sa 3-2 porazili ekipu Robini. Evo je došao i kraj turnira u malom fudbalu, gdje smo imali 6 kategorija u mlađim, to jest gdje smo imali 7 kategorija seniore i 6 kategorija mlađih ekipa. Što se tiče samog turnira, on je prošao onako kako smo svi priželjkivali, u najboljem redu, podigli smo ga na mnogo veći nivo u odnosu na prethodne turnire. Što se tiče samih ekipa, ljubitelji malog fudbala mogli su da u sportskoj dvorani Mladost pogledaju jako kvalitetan fudbal i da ta djeca i omladinci pokažu ono što u principu treniraju u svojim klubovima. U finalu Cicibana nakon izvođenja penala pobjedu 4-3 nad timom Rudproma odnijeli su mališani Našeg Marketa. Za najbolje timove, pored pehara, obezbeđene su i novčane nagrade, dok su najboljim golmanima, strijelcima i igračima pripale nagrade u vidu sportske opreme koje je obezbijedio Sport Vision.